Kako da postupi musliman ako mu njegova majka kaže obri bradu ili ti neću halalite? Bismillah, alhamdulillah. Puštanje brade je obaveza po mišljenju imama 4 mezheba. A kaže imam Al-Kasani u svome dijelu Bedaju Sanaja da je brijanje brade musletun. A musletun, kada se vratimo na riječnik fakiha, naći ćemo da je kidanje tijela, rezanje čovjeku njegovog tijela živog ili mrtvog. Spominje se od Ajše radijallahu ta'ala anhu da se je zaklinjala pa bi kazala وَالَّذِي زَيَّنَ الرِّجَالَ بِالْلِحَ Tako mi onoga koji je ukrasio ljude sa bradom. Tako mi onoga koji je ukrasio ljude sa bradom. U jednoj predaji koju bilježi Ibn Hibban u svome sahihu, u poznatom hadisu Džibrila radijallahu ta'ala anhu, kada je došao da pouči ashabe njihovoj vjeri, kaže se u predaji Ibn Hibbana i u predaji Ibn Mende, koja ima vjerodostojan lanac prenosilaca, govori se o Džibrilu, pa se kaže iz džae ređulun šedidu sevadi lihje šedidu bejadi sijab. Pa je, kaže, došao čovjek kod nas koji je imao crnu garavu bradu. Onu jarko, žestoko crnu bradu, garavu. I kaže, imao je jako bijelu odjeću. Ovo je opis Džibrila, alejhiselam. Kada je sve završio, poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa njim, upitao ljude, znate li ko je to? Kažu, ne znamo. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zak je Džibril, etakum juallimukum dinekum. To je, kaže, Džibril koji je došao da vas pouči vašoj vjeri. Pa Džibril kada je došao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i da pouči ashabe vjeri, imao je crnu bradu. Crnu bradu i bijelu odjeću. To se slaže, ali tako? Crno i bijelo se slaže. Znači, Allah tebarak je otala kada je poslao meleka, htio je da ukaže ljudima, muslimanima, na ovaj propis. Slušao sam neke islamske učenjake koji kažu, bojim se da čovjeka koji obrije bradu, da je non stop griješan. Jer i dok spava, ima obrijanu bradu. I tada, kažu, može biti griješan. Za razliku čovjeka koji, na primjer, gleda u žene. On pogleda u žene i obri pogled. Tad dok je pogledao, ima grijeh jedan zbog tog pogleda. Dok kaže za onoga koji obrije bradu, kaže, bojim se da može biti stalno griješan. Nije dozvoljeno čovjeku da se pokori svojim roditeljima i da obrije svoju bradu. Ne smije se pokoriti. Kazao to otac ili majka, neću ti halaliti, učinit ću ovako ili onako, ne smije se pokoriti, znači, svojim roditeljima. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, la ta'ate fil ma'siye, nema pokornosti u činjenju grijeha. Ne može se i ne smije se čovjek nikome pokoriti čineći time grijehe, bez obzira ko to bio. Jer je Allahovo dželešanu pravo prvo i najveće. U jednoj predaji drugoj stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la ta'ate li basharin fi ma'siyati Allahi azza wa jal. Ne smije se čovjek pokoriti nikome od ljudi, a da bi time bio nepokoran Allahu dželešanu. Ne smije, znači mora prvo biti pokoran Allahu tebareke ve teala. Šta je povod objave ovoga hadisa? Zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ovaj hadis? Bilježe Buharija i Muslim od Alije radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike poslao vojsku da iziđu u jedan pohod i odredio im emira, vođu. Pa kada su došli do jednog mjesta, taj emir im je naredio, taj njihov vođa, kaže, zapalite jednu veliku vatru. Pa su zapalili vatru, pa je kazao, hajte sad svi uđite u tu vatru. Pa su ashabi bili prvo začuđeni tim gestom i tom naredbom. Kažu, zbog čega da uđemo u vatru? Pa mi smo u islam ušli da bi pobjegli od vatre. Da pobjegnemo od vatre džehennemske i ti nas sad tjeraš u vatru. Kaže, zar vas nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zar nije kazao da mi budete pokorni i zar nije mene učinio emirom vama? Kažu, jeste. Kaže, onda se pokorite i uđite u vatru. Pa su odbili. Pa su se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i ispričali mu šta se desilo. Pa su tu njegovu naredbu, kao da su uložili žalbu glavnom emiru muslimana, a to je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa kaže, tako mi je Allaha, da ste ušli u tu vatru, nikada ne bi iz nje izišli. Ni na dunjaluku, ni na ahiretu. Pokornost se, kaže, čini u dobru. U onome što je dobro. Ne smije se, znači, čovjek pokoriti u onome što nije dobro. Bilježi imam Buharija u svome sahihu od Hasana el Basri radijallahu ta'ala anhu, da je kazao, kome majka zabrani da klanja jaciju namaz u džematu, bojeći se za njega, teško joj što izlazi u to vrijeme i tako dalje, ne smije joj se, kaže, pokoriti. Mora doći da klanja, znači, jaciju namaz u džematu.
Bilježi Ibrahim el-Harbi u svome dijelu el-Bir. Kako spominje Ibnu Ređep u svome dijelu Fethul Bari u petom tomu na 446. stranici. Pitanje Hasan el-Basri o čovjeku kome majka naređuje da prekine svoj dobrovoljni post. Znači čovjek posti ponedjeljak i četvrtak ili tri bijela dana ili posti dan, a ne posti dan i jednoga dana majka mu naredi da prekine svoj post. Kaže, pokorit će se svoje majice. Zašto? Zato što je pokornost majici vađib obaveza, a post dobrovoljnog posta ili dobrovoljnog posta je sunnet, nije vađib. Pa se daje prednost vađibu nad sunnetom. Kaže, prekinut će svoj post. Pa ga je ponovo ovaj upitao. Dobro, kaže, njegova majka mu brani da klanja jaciju namaz u džematu. Kaže, neće joj se pokoriti jer je to je ferida. To je feridat i to je vađib, farz, kome znači mora se odazvati i koga mora ispuniti. Bileži imam Muslim u svome sahihu, imam Tirmizi u El Džamije, od Sada Ibn Ebi Waqasa radijallahu ta'ala anhu da je rekao, zbog mene su spuštena 4 ajeta. Pa je spomenuo priču svoju sa svojom majkom kojoj su govorili u Musad, kada je primio Sad Islam, kazala mu je, zar te nije, kaže, Allah naredio da budeš dobar prema meni. I mi danas slušamo od mnogih roditelja ove riječi. Kada je dijete, kada se drži vjere i dina, kaže, zar ti Allah nije naredio da mene moraš poštivati, da se meni moraš pokoravati. I onda moraš otkriti ženu, moraš obrijati bradu, moraš ostaviti namaz, ne smiješ otići na hadž, jer moraš kuću dalje nastaviti raditi i slično tome. Iste stvari se ponavljaju. Kaže, zar ti nije Allah naredio da mi budeš pokoran? Kaže, tako mi Allaha, neću ništa ni piti ni jesti. A u predaji kod imama Muslima kaže, i neću s tobom pričati. Dok ne umrem ili dok se ne vratiš sa te vjeri to što si prihvatio. Znači, ili majčino zadovoljstvo i džehennem, ili majčina sržba i džennet, odaberi sebi. Pa nije htio da popusti. Pa je 3 dana bila bez hrane i pića, pa se onesvijestila. Pa je došao njen sin, drugi, koji se zove Umare, pa je onako, nakon što je razbudio, nasilu je natjerao da jede. Pa je proklinjala Sada, zbog toga što nije htio se vratiti sa, znači, vjere poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa je uzvišeni Allah tebarak je otala objavio, وَوَصَيْنَ لِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا. I mi smo čovjeka obavezali, naredili mu da bude dobar prema svojim roditeljima. A ako te oni budu nagovarali da meni druga pripisuješ, onda im se nemoj pokoriti. Znači, nema pokornosti stvorenju u nepokornosti uzvišenom Allahu tebarake wa ta'ala. Svako onaj ko naređuje čovjeku da učini neki haram, koga je Allah Dželešanu zabranio u svojoj knjizi ili poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, on je kod Allaha Dželešanu najgore stvorenje. Nije mu dovoljno to što sam je nepokoran Allahu Dželešanu, pa pored toga još je nepokoran i još i druge, znači, tjera u tu nepokornost. I još gora bi stvar od toga bila kada bi to čovjek smatrao dozvoljenim, da može tako nešto raditi. Da sebi uzme za pravo da ono što je Allah što naredio, da kaže to nije naređeno. Ili ono što je Allah što zabranio, da kaže to nije zabranjeno. To je onda uzimanje svojstva Allaha tebarak je otala da čovjek propisuje i zabranjuje što jedino ima pravo uzvišeni gospodar, azzavuđer. Allahu teala.